Jedan od prioriteta opštine Sokobanja je uređenje saobraćajne infrastrukture na teritoriji opštine Sokobanja i saglasno tome, kao što vidite, evo danas izvode se radovi na deonici Sokobanja-Šarbanovac, to je završetak asfaltiranja puta u tom pravcu i ja se nadam da će to za par dana biti sve okončano. Vrednost radova kompletno tog pravca i pravca prema Bogdincu je 54 miliona bez PDV-a, što znači da su značajna sredstva izdvojena za potrebe uređenja saobraćajne infrastrukture. U svakom slučaju mi tu nećemo stati. Upravo ovih dana se završavaju i radovi kad se tiče dekategorisanih puteva prema Jermenčiću. Tamo ćemo isto osposobiti taj putni pravac kako bi se koristio i kao turistička destinacija, a i u druge svrhe, naravno. Radi se tako i ostali putni pravci u naseljima nekategorisani, što po našoj proceni negde će završetkom ove kalendarske godine biti oko 40 km urađenih nekategorisanih puteva.